Sve je sića osim Lisovića, kod Izudina Ahmetovića, velika korida i narodno veselje, al će zemlja da se trese, kod titulu da ponese Lisović i Srebrnik, 8.10. godina ova u organizaciji Izudina Ahmetovića. Šta sastavi Izo? Poslušajte ljudi, udarni borbe dana. Ide jedan, neporažen, neprikosnoven, najjači šampion Balkana, Medonja Edina Pračalića, ide u borbu protiv Garonje vlasnik Mego Čuča. Ko će biti bolji, ko će biti jači, da li Sultan vlasnik Vahi Đerčić, Peran vlasnik Izudin Ahmetović. Ide Jablan Usršido protiv Miška vlasnik Jovo Vođević Duman, Garči vlasnik Rusmir Patković, Jelenko vlasnik Bajra DOO. I još borbi od kojih izdvajamo. Ide Megdan do Megdana, sve kod Ize toga dana. Zvonko vlasnik Sejo Humkić, Panter vlasnik Bilal Ahmetović, Peran vlasnik Osman Karahmetović, Roki vlasnik Ali Ahmetović, Mrkonja vlasnik Dubica Edin, Medonja vlasnik Mirsa Cuco. Zloco vlasnik Adis i Bahko Džafić, Kobra vlasnik Matina Batista, Dida vlasnik Admir Abdibašić, Peran vlasnik Admir Peštović, Zeko vlasnik Jasmin Ređić, Zećo vlasnik Marin i Dario Šamija, Jelenko vlasnik Mirzet Huseinović, Zećo vlasnik Dženan Lopo, Rinkić vlasnik Marko Šibunjić, Šaronja vlasnik Braća Ikeljić, Brisko vlasnik Kasim Zukić, Sokol vlasnik Samir Hodžić, Mrkonja vlasnik Ređo Delić, Peronja vlasnik Esko i Muhamed Mušija. Početak koride u 11.30. Na narodnom veselju velika tombala od 5 km za nagrade koje je organizator pripremio. Prva nagrada automobil, druga veš mašina, treća lovačka puška, muzika uživo, Razbe bend i Braća Hodžić, piće i hrana, sve u režiji organizatora. Medijski sponzori koride su BH Koride, 4 rudara, Narodni portal Radio 7. Dobrodošli kud god pošli u Lisovi, svi ste dobrodošli. Srebrnik kod Izudina Ahmetovića, 8.10. godina ova. Svako dobro, prijatelji koridaši naši.